Proces koji je počeo još 2003. kada su Stanišić i Simatović izručeni tribunalu najduži je u istoriji tog suda. Posle dve decenije dvojica bivših čelnika državne bezbednosti osuđeni su pravosnažno na po 15 godina zatvora. Osuđeni su za učešće u udruženom zločinačkom poduhvatu koje je dovelo do zločina u Bijeljini, Zvorniku, Bosanskom Šamcu, Doboju, Sanskom mostu, Trnovu, kao i za ubistvo počinjeno u Daljskoj planini u Hrvatskoj. Kako se navodi, oni su organizovali obuku, a zatim i angažovali srpske snage koje su učestvovale u zločinima. Na osnovu njihovog učešća u zajedničkom zločinačkom poduhvatu prve kategorije izriče se presuda po kojoj se terete zbog sledećih optužbi. Ubistvo kao kršenje zakona i običaja ratovanja, kao i ubistvo, deportacija, nehumana dela, prisilno premeštanje, zločini protiv čovečnosti. Žalbeno veće preinačilo je prvostepenu presudu kojom su Stanišić i Simatović pre dve godine osuđeni na po 12 godina zatvora kao pomagači, ne i učesnici udruženog zločinačkog poduhvata za koji su prema toj presudi znali. Veće je odbacilo žalbe okrivljenih i delimično usvojilo žalbu tužiloštva time što je konstatovalo da je pretresno veće pogrešilo kada Stanišića i Simatovića nije osudilo za udruženi zločinački poduhvat. Stanišić i Simatović su u zajedničkoj nameri izvršili udruženi zločinački poduhvat čiji je cilj bilo prisilno i trajno uklanjanje većine nesrba iz velikih delova Hrvatske i Bosne i činjenjem zločina za koje se terete u optužnici. U kazne zatvora Stanišiću je uračunato 2634 dana, a Simatoviću 3048 dana u pritvoru. Presuda je odmah stupila na snagu. Glavni tužilac međunarodnog rezidualnog mehanizma Serž Bramerc izjavio je da je zadovoljan presudom koja se, kako je istakao, odnosi na individualnu krivicu političkog i vojnog rukovodstva, u ovom slučaju rukovodstva obaveštajne službe. Ova presuda pokazuje da se nije radilo o građanskom ratu nego međunarodnom sukobu u kojem su veliku ulogu igrala politička rukovodstva susednih zemalja, konkretno u Beogradu gde su bila uključena u planiranje etničkog čišćenja. Stanišić i Simatović su uhapšeni tokom operacije Sablja posle ubistva premijera Zorana Đinđića 2003. godine. Posle prvog suđenja, Haški sud ih je 2013. nepravosnažno oslobodio krivice, ali je 2015. apelaciono veće tribunala usvojilo žalbe tužilaštva, poništilo oslobađajuću presudu i naredilo ponovljeno suđenje. Više puta, pre i tokom maratonskog procesa, tribunal je Stanišića i Simatovića puštao u Srbiju na privremenu slobodu.